Nakon što je prošle godine zamijenjen krov na objektu Doma kulture u Karanovcu, ovih dana privode se kraju i radovi na zamjeni kompletne vanjske i unutrašnje stolarije. Za nabavku i ugradnju iste, te za uređenje i ograđivanje prostora ispred doma, gdje se nalazi spomenik poginulim borcima iz ovog naselja, kroz projekat jačanja uloge mjesnih zajednica u BiH, koji UNDP i opština Petrovo finansiraju u omjeru 70:30%, obezbjeđeno je oko 22.000 maraka. Kad je izgrađen 79. objekat, od 79. znači nije mijenjana stolarija uopšte na Domu kulture. Sad je u ovoj zadnjoj fazi, znači, kompletna stolarija zamijenjena. Više nemamo ni jedan ni stari drveni prozor, ni stara drvena vrata. Radić ističe da ovaj objekat koriste članovi kulturno-umjetničkog društva Ozren Karanovac, džudisti kluba Morote, stonoteniska sekcija, savjet mjesne zajednice, a sve češće i ostali građani kojima je velika sala odlična za organizovanje raznih proslava. Nova stolarija će, kako kaže, zaštititi objekat od zuba vremena, ali i korisnicima omogućiti bolje i prijatnije uslove, posebno kada je riječ o zagrijavanju prostora. Produžiti vijek trajanja i produžit će upotrebu, mislim, pojačat će broj korisnika, jer to više nije objekat koji se teško zatvara, otvara, koji se teško zagrijeva. U lokalnoj samoupravi ističu da je nabavka i ugradnja stolarije na ovom objektu samo jedan od brojnih benefita projekta jačanja uloge mjesnih zajednica u BiH, koji implementira UNDP, a finansiraju vlade Švicarske i Švedske. Opština Petrovo je aktivna u ovom projektu. Projekat bi trebao da traje do 2023. godine. Da li će i koliko će biti infrastrukturni projekat u ovoj godini, teško je to sad reći, ali pored infrastrukturnih projekata, znači kroz ovaj projekat se edukuju članovi savjeta mjesne zajednice, radnici opštinske uprave, građani. Sam naziv projekta jačanje uloge mjesne zajednice, znači zamišljeno da se da primati veća uloga mjesnoj zajednici, odnosno običnom građanu. Obzirom na činjenicu da sami građani određuju prioritetne projekte u svojim mjesnim zajednicama, Karanovčani se nadaju da će u narednoj fazi projekta dobiti sredstva za utopljavanje i novu fasadu svog Doma kulture.